Postignut je značajan napredak u odnosu na 2013. Smanjena je kako percepcija same korupcije u zdravstvenom sistemu, tako i lična iskustva sa korupcijom. Primijećeno je da je, znatno manji broj građana upućen iz javnih zdravstvenih ustanova u privatne zdravstvene ustanove, ali preostaju brojni izazovi. Recimo, u odnosu ljekar-pacijent i dalje nemamo dovoljno procesuiranih slučajeva neformalnih plaćanja, iako se primjećuje da, iako građani izjavljuju da ih ima. Zatim, za liste čekanja i dalje postoje samo za određen broj procedura, a veliki broj procedura, kao što su specijalistički pregledi, i dalje su liste čekanja velike, to jest nisu ni javne, niti su objavljene na sajtu institucija, a građani i dalje čekaju za pojedine specijalističke preglede preko 3-4 mjeseca. Obaviještenost građana o njihovim pravima je također pala od 2013. godine, to jest građani nisu dovoljno upoznati sa svojim pravima. Izmjenama zakona o zdravstvenoj zaštiti se ukidaju antikorupcijske nadležnosti komisijama za kontrolu kvaliteta, te ove komisije više ne izvještavaju o sprovođenju antikorupcijskih mjera. U javnim nabavkama imamo veliki problem sukoba interesa. Zapravo sukob interesa je problem i u javnim nabavkama i u farmaceutskom sektoru. Također postoje brojna pitanja vezana za sklapanje ugovora fonda sa privatnim zdravstvenim ustanovama. To su oni aspekti korupcije koje građani često ne vide, ali oni štete budžetu nekad mnogo više i samom kvalitetu zdravstvenog sistema nego oni koji su primjetni, kao što je mito i kao što je upućivanje u privatne zdravstvene ustanove. Ono što bih željela da istaknem od svih ovih pojavnih oblika je baš dopunski rad ljekara koji je omogućen novim zakonom o zdravstvenoj zaštiti. Naime, do sada ljekari su mogli da rade samo u mreži zdravstvenih ustanova koja je podrazumijevala javne zdravstvene ustanove i opštu bolnicu Meljine, a sada mogu da rade i u javnim i u privatnim zdravstvenim ustanovama u slučaju da im odobre to ministar ili direktor ustanove. Važno je reći da ministar do sada nije izdao nijednu saglasnost za rad u privatnom sektoru. Međutim, ovakvo zakonsko rešenje daje podlogu za u budućnosti da se koristi politički uticaj da se vrši politički pritisak na ljekare i da se vrši politički uticaj na ljekare kako bi im se dala saglasnost da rade u privatnom sektoru. Također smatramo da je izuzetno značajno obratiti pažnju na zahtjeve sindikata ljekara koje se tiču povećanja zarada i učiniti pravila o njihovom nagrađivanju transparentnijim.